U petak će Balkansko poluostrvo i naše područje biti pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska, pa se u Srbiji očekuje pretežno vedro vreme. Temperatura oko prosečnih vrednosti za početak septembra. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u petak ujutru u Srbiji po kotlinama kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano vreme. Vetar slab uglavnom severni. Jutarnja temperatura od 5 do 13 stepeni, najviša dnevna biće u intervalu od 23 do 27 stepeni.